Ljudi moji, dobrodošli u novi podcast. Danas ćemo ljudi moji da napravimo pregled jučerašnjih utakmica za kvalifikaciju za svjetsko prvenstvo, tako da bacimo se na jučerašnje utakmice što su se odigrale. Kao prvu utakmicu koja se odigrala imamo Bugarska protiv Švajcarske. Tako da ovdje eto tako Švajcarska uspjela da gol u 7. minutu, pa u 10. minutu, pa onda u 12. minutu. I onda tako smo već vidjeli onako već kraj možda utakmice, međutim eto tako Bugarska je dala eto tako jedan gol u 46. minutu, ali nedovoljno eto tako da pobedi ili da eto tako izjednače rezultat protiv Švajcarske. Tako da statistički gledano Bugarska je imala otprilike 35 posjeda lopte, dok je eto tako Švajcarska imala 65% posjeda lopte, tako da već sad je tu vidjela neka razlika između ove dva tima, i ako je to tako ukupno šuteva je Bugarska imala na protivnički gol 7, dok je eto tako Švajcarska imala 14. Idemo na drugi eto tako meč što se odigrao, a jeste Izrael protiv Danske. Sa eto tako ukupnim rezultatom Danska uspjela pobedi Izrael 2-0. Je tako golom u 13. minutu, pa onda golu kasnije u 64. minutu. Uspjeli su tako da pobede Izrael sa rezultatom 2-0. Eto tako, iako se statistički gledano, Izrael imao otprilike 52% posjeda lopte, dok eto tako Danska imala 48% posjeda lopte. Oba tima su eto tako imala po 14 ukupnih šuteva na gol, tako da to je možda bila neka zanimljiva utakmica po statistici koja se to tako odvijala, ali za Izrael je to bila gubitak. Normalno idemo na naredni meč što se isto odigrao, jeste Andora protiv Albanije. Iako je to tako po četvrtoj utakmici onako bio onako nezgodan sa četiri žuta kartona, i ako je to tako Albanija uspjela da gol u 41. minuti, nije onako tako obećavala takim golovima Andore, iako je to tako statistički gledano da je Andora imala 33 posjeda lopte, dok je eto tako Albanija imala 67% posjeda lopte. Ukupno šuteva eto tako Andora je izvela na albanski gol 2, dok je eto tako Albanija imala 14 šuteva na protivnički gol, tako da ima i ovdje isto velika razlika između ova dva tima, čak i ako je to tako ova tima nisu eto tako za ovu razinu takmičenja po nekom mom mišljenju. A možeš da igraš. Naredni meč što se odigrao je eto tako Engleska protiv San Marina. Ovdje se već možda i vidjelo da eto tako San Marino eto tako nije možda za borbu protiv tako nekih velikih država poput Engleske. Pukli su rezultatom 5-0 od strane Engleza, golom Engleza u 14. po 21. minutu, pa 31. minutu, kasnije onda u 53. minutu, pa onda pola sata nakon toga gol u 83. minutu. Tako ukupnim rezultatom 5-0 razvalili su San Marino. Statistički gledano, Engleska je imala 81% posjeda lopte, dok je San Marino imao samo 19%. Englezi su eto tako imali 31 ukupno šuteva na gol San Marina, dok je San Marino imao samo jednu šancu da eto tako šutne na protivnički gol. Nemam za šta reći za ovu utakmicu. I ne tako dobra dominacija Italije protiv Severne Irske, koja je to tako bila rezultatom 2-0, gol Italijana u 14. pa u 38. minutu su eto tako doveli Italiju da eto tako uspio da pobedi ovu utakmicu sa rezultatom 2-0 protiv Severne Irske. I onako statistički gledano, Italija imala 62% posjeda lopte, dok je eto tako Severna Irska imala 38% posjeda lopte. Ukupno je to tako šuteva na Italija imala na protivnički gol 12, dok je to tako Severna Irska imala 10. Normalno Liechtenstein protiv Jermenije, eto tako, iako je bila to tako neko izvesno da će to tako biti između ova dva tima nerešen rezultat. Liechtenstein
Liechtenstein nije eto tako mogao da eto tako podnese napad, jer meni je jako eto tako gol, ali primili su auto gol u 83. minutu po meni, eto tako da nisu primili taj gol. Ovdje bi bilo možda neki remi, ali nažalost to nije eto tako spasilo Liechtenstein. Tako da gol posjeda, ukupno posjed lopte Liechtensteina je bilo 31, dok je Armenija imala 69 posjeda lopte. Liechtenstein eto tako ukupno šuteva imalo 0, dok je eto tako Armenija imala 26. Mađarska protiv Poljske, ovdje je bila veoma zanimljiva utakmica. Jako je to tako golom Mađara u 6. minutu već je to tako naglasila, možda je to tako da Poljaci možda neće da pobede. Međutim, još jednim golom Mađara u 53. minutu je to tako osvesilo Poljake da je to tako da daju gol u 60. pa onda u 61. minutu. Ona nakon toga je Mađarska zabila u 78. minutu, gdje onda golom Poljaka u 83. minutu eto, tako uspjeva da izjednače i na kraju izbija remi. Iako je to tako Mađarska imala ukupno 37 posjeda lopte, dok je to tako Poljska imala 63. Ukupno šuteva je Mađarska što tražiš u sobi? Ukupno šuteva Mađarska je izvela na protivnički gol 8, dok je Poljska izvela samo 9. Sljedeći eto tako meč koji se eto tako jučer isto odigrao jeste eto tako Moldavija protiv Farskih ostrva. Već smo eto tako pričali o ovoj utakmici da je tako jedno 50-50 eto tako posao da će eto tako jedno od ova dva tima pobediti. No eto to bila pretpostavka da će to Farska ostrva pobediti, ali normalno golom Moldaviju u 9. minutu, pa onda neki eto tako izjednačenje od Farskih ostrva u 83. minutu, ovaj meč završio sa remijem rezultatom 1:1. Iako eto tako Moldavi uspjela da da gol u 45. minutu, posjed lopte je imala ukupno 45%, dok eto tako Farska ostrva su imali otprilike 55% da lopte. Ukupno šuteva eto tako Moldavija imala 8, dok su eto tako Farska ostrva imala samo 12 ukupno šuteva na protivnički gol. Nemačka je eto tako dočekala Island sa eto tako golom u 3. i 7. minutu, kasnije u 57. minutu uspjeli su da pobede Island sa rezultatom 3:0. Eto, iako su eto tako Nemačka imala otprilike 76 posjeda lopte, dok eto tako Island imao 24 posjeda lopte. Ako tako Nemačka ukupno šuteva na protivnički gol imalo ukupno 15, dok eto tako Island imao 7. Naredni meč što se eto tako odigrao jeste eto tako i meč između Rumunije i Severne Makedonije. Eto tako, pošto eto tako Rumunija uspjela da zabije gol u 28. minutu, pa onda kasnije u 50. minutu navelo eto tako Severno Makedonce da zabiju gol u 82. pa onda u 83. minutu, ali nažalost to je bilo nedovoljno. To je bilo nedovoljno da eto tako uspiju da pobede, pošto eto tako Rumuniji nakon 3 minuta to eto tako dali gol u 86. minutu i rezultat je ispao 3:2. Normalno, naredni meč što se odigrao juče jeste i Škotska protiv Austrije. Iako eto tako smo predviđali da će eto tako možda Austrija pobediti. Međutim, jako sam se prevario, čak i ako eto tako Austrija dala gol u 55. minutu, Škotska se vratila golom u 71. a onda kasnije eto tako Austrija dala gol u 80. gdje eto tako Škotska nakon 5 minuta dala eto taj drugi gol, gdje je na kraju rezultat izbio 2:2. Iako eto tako još jedan remi što se desilo juče. Iako eto tako Škotska imala otprilike 43 posjeda lopte, dok je eto tako Austrija imala 57. Škotska imala ukupno 14 šuteva na protivnički gol, dok je eto tako
Austrija imala ukupno 10. Tako da statistički je ovako bila zanimljiva utakmica za gledanje. I eto, još nešto što se eto toliko dešava u fudbalu jeste eto tako što je eto Španija imala protiv Grčke juče. Jako nisam uspio da gledam utakmicu, golom izbio je 1-1 na kraju. Jako eto toliko Španija je dala gol u 33. minuti. Grčka se ubrzo vratila i zabila je gol u 57. minuti i to penal, tako da rezultat je bio 1-1 statistički gledano. Španija je imala otprilike 77 posjeda lopte, dok je to tako Grčka je imala 23. Ukupno šuteva je to tako Španija napravila protivnički gol je 9, dok je Grčka napravila samo 1. Normalno i zadnji meč što se tu tako odigrao juče je to tako Švedska protiv Gruzije. Jako je to tako Švedska golom 35. minutu zahvaljujući je to tako asistenciji Ibrahimovića uspevaju da daju gol u Gruziji, da tako pobeđuju sa rezultatom 1-0. I statistički gledano 51 posjeda lopte je to tako napravila Švedska, dok je eto tako 49 posjeda lopte napravila Gruzija. Tako da ukupno to tako šuteva je Švedska napravila na protivnički gol 10, dok je eto tako Gruzija napravila samo 8 šuteva na protivnički gol. To je to što se bilo od ovog eto tako pregleda jučerašnjih utakmica za kvalifikacije. Po meni eto tako me jako iznenadili eto tako Škotska i normalno Grčka su me jako iznenadili, čak eto da kući zvuke i remi, a ovo je eto tako čarik tog futbola. Nadamo se da će eto tako drugo kolo biti jako zanimljivije nego sad. I nadamo se da će to tako biti još zanimljivih utakmica i nadam se da ćete i vi da eto tako moći da eto tako uživate u ovim utakmicama. Evo ako vi možete da gledate ove utakmice. Tako da nadam se da ste još jednom uživali. Ako hoćete još ovakvih videoklipa obavezno lupite neki eto tako neki support, like, share, subscribe. Šta vama odgovara. Nadam se da ćete da eto tako podržite ovaj podcast serijala. Još eto tako bi trebalo danas najsakrenije da izađe neki gameplay ako stignem. Tako da imate veliki bye.